Košarkaši Partizana sinoć su u Maloj areni odradili svoj prvi trening pred novu sezonu pod vođstvom trenera Željka Obradovića. U klub je stiglo 13 novih igrača, od kojih su 9 stranci, a predvodit će ih sa kapitenskom trakom Vanja Marinković. Tri igrača koji su bili do kraja na olimpijskim igrama, to je Vanja Marinković, Isak Bonga i Frank Milkina. Sa njima sam razgovarao i Frank se osjeća prilično umorno i on je dobio dodatni odmor. Vanja nije želeo, Isak također nije želeo ostati ovdje u Beogradu, u kojem će malo biti, vidjet ćemo. Svi ostali su tu, Mali Bošnjaković ima povredu još od ovog prvenstva za juniore jer nije igrao finale. Svi ostali su tu i trenirat će. Malo vremena ima, ali kako je, kako je. Dres kluba iz Humske ove sezone nosit će Brandon Davis, Gabriel Ife, Lundberg, Karlik Jones, Frank Nilikina, Dwayne Washington, Balša Koprivica, Mario Nakić, Mitar Bošnjaković, Aleksej Pokuševski, Sterling Brown, Isak Bonga, Arijan Lakić, Isaiah Mike, Aleksa Dimitrijević i Tyrik Jones. Mislim da je njima veoma jasno od prvog dana i njihova odluka dođe u Partizan posle razgovora sa mnom i sa Zoranom. Sa predstavom kluba je jasno, znaju da je dolazi, koju sredinu dolaze i koliko će ova sredina biti spremna da ih prihvati u svakom pogledu, koliko će podršku imati od svih onih kojima je Partizan. Parni valjak će 7. i 8. septembra učestvovati na turniru u italijanskom gradu Trapaniju, gde će se sastati sa ekipama Dertona iz Tortone, domaćim Trapani Sharksima i Golden Kingsima iz Japana. Partizan će posljednju proveru pred početak sezone imati na turniru u Atini 20. i 21. septembra, gde će uz domaći PAO igrati Efes i Makabi. To je kako, probat ćemo kroz sve pripremne utakmice i kroz treninge da se udravamo i da shvatimo da sve to iziskuje vreme, koliko će vremena biti potrebno da dođemo do neke željene forme, o tom potom vidjet ćemo. Novu sezonu započeće 23. septembra utakmicom na svom terenu protiv Borca u prvom kolu ABA lige, dok će prvi evroligaški meč biti odigran 3. oktobra protiv Baskonije u Vitoriji.